Usvajanjem odluka po programu zapošljavanja u 2020. godini u Republici Srpskoj će u narednom periodu biti finansirano zaposlenje 2060 radnika iz više kategorija, demobilisani borci, pripravnici, djeca poginulih boraca i ciljne grupe u privredi, za koje su i izdvojena najznačajnija sredstva. Vlada Republike Srpske izmijenila je odluku o usvajanju akcionog plana zapošljavanja za ovu godinu, za čiju je realizaciju izdvojeno 6 miliona više u odnosu na raniju odluku kojom je bilo predviđeno izdvajanje oko 10 miliona i 600 hiljada konvertibilnih maraka. Najviše sredstava smo odvojili za program zapošljavanja ciljnih grupa u privredi gdje ćemo zaposliti, znači gdje ćemo finansirati zapošljavanje gotovo 1100 radnika. Od početka epidemije virusa korona, tačnije od 25. marta, u Republici Srpskoj je do danas bez posla ostalo oko 11.200 radnika, od kojih je oko 5.000 proglašeno za tehnološki višak. Vujčić ističe da je zavod zbog epidemije morao da redukuje planove programa zapošljavanja. Moram da naglasim da je kao i sve firme pa institucije, tako i korona utjecala na poslovanje zavoda, tako da smo u odnosu na planove morali da redukujemo programe zapošljavanja, jer nam je faktički na drugoj strani imamo povećanje novčane naknade, tako da evo, prošle godine smo imali 30 miliona za zapošljavanje, ove godine 16. Tokom iduće sedmice, kada Vlada Republike Srpske objavi izmjenu akcionog plana, kojim će biti obezbjeđeno dodatnih 6 miliona maraka za zapošljavanje još oko 1000 radnika, Upravni odbor Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske održat će sjednicu na kojoj će, kako je naveo Vujčić, ta odluka biti usvojena.